Posle Novog Pazara, juče su i poljoprivrednici u Tutinu dobili mašine iz programa Evropske unije unapređenje novih tehnika i tehnologija iz oblasti poljoprivrede, koji se realizuje preko razvojnog programa Evropski progres. Udruženje poljoprivrednika u Tutinu konkurisala su za mehanizaciju za unapređenje stočarstva. Unija poljoprivrednih proizvođača koja pokriva Novi Pazar, Tutin i Sjenicu obezbedila je od Evropske unije i sopstvenim učešćem oko 53.000 evra za nabavku nove mehanizacije. Juče je 10 poljoprivrednih udruženja u Tutinu dobilo naručene mašine. Mi smo odabrali da za ova projekat dobijemo sredstva, odnosno mehanizaciju priključnu za unapređenje stočarstva. To su uglavnom mašine za obradu zemljišta koje ćemo koristiti za brže i bolje pripremanje zemljišta za setvu, čime ćemo, to su plugovi, to su freze i drugi uređaje za unapređenje setve, tako da ćemo za 30% i više dobiti zasejanih površina i dobiti veće proizvodnje, čime ćemo unaprediti stočarstvo na ovom području. Ima i zelena linija, ono što je bitno, da brže i kvalitetnije i na bolji način pokosimo naše trave, sakupimo sena. Pored ovoga imaju mlinovi za pripremu prekupe, tako da će ljudi u svim oblastima stočarstva i u drugim granama, naročito na Pešterskoj visoravni, povećati svoju ekonomsku moć. Ono što je vrlo važno jeste da je ova mehanizacija došla u pravom vremenu, u pravom vaktu, u prolećnoj, gdje će biti setva. Sve su ovo poljoprivredne mašine koje će koristiti ovom proleću. Svakako su ovo udruženja koja su konkurisala kod Evropskog progresa, tako da lokalna samouprava će sve ove ovakve projekte u buduće podržavati. Očekivanja su velika i prema nekim procjenama kupovina ove mehanizacije unaprediće stočarsku proizvodnju za oko 30%, pa će ulaganje u ovu oblast biti nastavljena. Zadnjih 10 godina imamo korektnu i dobru saradnju, mnogo je konkretnih projekata prošlo, izrade projektno-tehničke dokumentacije tiče projekta Evropske unije i mislim da će sad u novom svom projektu i novom svom planu uvrstiti ove tri opštine i dalje. Drago mi je da su i ljudi zadovoljni, maltene oni ono što njima bilo potrebno, oni su to i tražili. Evo na vreme, sad je proleće, početak radova, tako da u pravo vreme i mislim da su sigurno u prave ruke došle mašine sve. Podsjetimo, Evropska unija i vlada Švajcarske su za unapređenje poljoprivredne proizvodnje odobrile ukupno 208.000 evra namenjenih za realizaciju projekata 5 poljoprivrednih udruženja i 2 poljoprivredne zadruge iz jugoistočne i jugozapadne Srbije.